U našem gradu danas maglovito i promenljivo oblačno vreme. Jutarnja temperatura iznosila je minus 7 stepeni, maksimalna dnevna minus 2. Slab jug oduva brzinom do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen 1024 milibara. Sutra će biti oblačno vreme sa kišom. Jutarnja temperatura biće minus 4 stepena, tokom dana do 4. Slab jugozapadni vetar duvaće brzinom do 1 metra u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen, 1025 milibara. Iz Instituta za ratarstvo i povrtarstvo navode da su ovogodišnje vremenske prilike nepovoljno uticale na rod voća. Proizvodnja voća u 2018. godini je bila obeležena različitim klimatskim ekstremima koji su se desili na teritoriji Republike Srbije, od veoma niskih temperatura početkom marta do veoma sušnog i toplog vremena na jesen, odnosno u oktobru i prvoj polovini novembra mjeseca. Možemo reći da je kod nekih voćnih vrsta ostvaren jako dobar rezultat što se tiče objema proizvodnje, kao što je jabuka, dok su neke, kao posljedica mrazeva na proljeće, značajno podbacile, kao što je kajsija ili recimo jagoda. Trenutne vremenske prilike ne idu voćarima, voćkama pogodu, ali voćarima ne pogodu jer ne mogu da završavaju neke poslove. I ono što je također odlika ovih vremenskih uslova sada, da novi zasadi ne mogu da se podižu dok god ne prestanu padavine. Potrebno je uraditi odgovarajuće tretmane za opadanje lišća i odmah nakon toga uraditi tretmane bakarnim preparatima. Narednih 5 dana u Novom Sadu biće uglavnom oblačno vreme sa kišom u petak i subotu, ali i sa sunčanim periodima u ponedeljak. Dnevne temperature biće u porastu od 4 stepena, koliko će biti izmereno sutra, do 10 stepeni u ponedeljak. Biometeorološka situacija nepovoljno utiče na astmatičare i osobe sa kardiovaskularnim i nervnim oboljenjima. Reakcije su moguće u vidu poremećaja sna, promene raspoloženja i glavobolje.